Enis Imamović. Hvala. Moje pitanje za danas upućujem ministru policije, a tiče se vanrednog stanja koje se u Novom Pazaru mimo svih procedura uvodi tokom odigravanja svake fudbalske utakmice. To vanredno stanje se najprije stvara preko bahate policije, to jest naoružanih specijalnih policijskih snaga koji pod punom borbenom opremom blokiraju čitav grad u vrijeme održavanja fudbalskih utakmica, ograničavajući tako slobodu kretanja svih građana Novog Pazara, ograničavajući nesmetano funkcionisanje grada, škola, pa čak i doma zdravlja koji je skoro uvijek blokiran kada se odigrava fudbalska utakmica. Zbog toga pitam ministra policije, kome je cilj da takvo stanje u Novom Pazaru postane stalno, redovno i normalno? Vanredno stanje u Novom Pazaru se kreira i preko takozvanih organizovanih navijačkih grupa koji se ciljano dovode u Novi Pazar da otvoreno prijete Bošnjacima i svim građanima Sandžaka, da provociraju, da prijete kako će od Novog Pazara da prave novi Vukovara, od Sjenice novu Srebrenicu, gde nažalost sve institucije pa nažalost i mediji u Srbiji okreću glavu na drugu stranu, okreću glavu i pred veličanjem ratnih zločinaca koje se gotovo redovno sprovodi na stadionu u Novom Pazaru, i to sve se radi pod zaštitom policije i prečutnu saglasnost institucija, u prvom redu pravosuđa, pa i, kao što rekoh, medija. Tako je bilo i prošlog četvrtka kada se odigravala utakmica između Novog Pazara i Partizana. Opet su ulice bile blokirane, opet je grad bio maltene paralizovan, škole su bile zatvorene koje su u blizini stadiona i blokirani su prilazi Domu zdravlja. A građanima Novog Pazara je uskraćeno osnovno ustavno pravo, pravo na slobodu kretanja. Duž magistralnog puta su bile raspoređene te naoružane policijske jedinice, obezbeđujući prolaz takozvanim navijačima koji su staklenim flašama gađali kuće i gađali prolaznike koji tu žive i tuda prolaze. Među njima je bilo i majki sa djecom. I šta je policija tu radila? Da li je uhapsila jednog od tih divljaka? Da li je privela? Da li je saslušala i da li je evidentirala nekog od tih izgrednika? Policija ne samo da je štitila te divljake, nego da zlo bude veće, policija je brutalno napala, pretukla i privela ljude koji su izašli ispred svojih kuća da rade onaj posao koji je bio zadatak policije, da štite svoje kuće, da štite svoj imetak i svoje porodice. Mi već godinama unazad pitamo šta je uloga tolikog nesrazmernog broja policajaca na ulicama Novog Pazara u vrijeme odigravanja fudbalskih utakmica? Da li je njihov cilj da spriječe incidente ili da izazovu incidente, omogućavajući nesmetano takozvanim navijačima da terorišu Bošnjake, ali i sve građane Novog Pazara? Pitam, da li je protiv ovih policajaca koji su evidentno prekršili sva svoja ovlašćenja i nadležnosti pokrenut postupak i kada će biti završen? Izuzetno je važno da javnost sazna ove stvari. Želim na kraju i da iskoristim ovu priliku i da skrenem pažnju na odluku Skupštine grada Novog Pazara u kojoj se između ostalog ističe da svako ograničavanje slobode kretanja građana, izmene režima saobraćaja i druge promjene koje nastaju kao posljedica organizacije određenih događaja, u prvom redu onih događaja visokog rizika, moraju prethodno biti dogovorene sa lokalnom samoupravom, a građani na vrijeme informisani. Ja pozivam sve institucije, u prvom redu Ministarstvo policije, da poštuju ovu odluku legitimnih predstavnika građana Novog Pazara. Hvala.